الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. U džami. I došli smo, koliko se ne varam, znači do onoga kako je postupao poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada bi ulazio u džamiju. Prilikom ulaska u džamiju, šta bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio? Vi vjerovatno mnogi od toga znate dova koju je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme izgovarao kada bi ulazio u džamiju. Jer govorio bi sallallahu alejhi ve sellem kako bilježi imam Muslim i ostali: Allahumma ftah li abwaba rahmetik wa riwayat ma bidunya selam na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno govorio bi da se nese selam na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem na njega, a zatim da se kaže Allahumma ftah li abwaba rahmetik. U rivajeti koji kod Ebu Davuda kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao da govori: A'udhu billahi al-azim wa bi wajhi karim. A'udhu billahi al-azim wa bi wajhi karim wa sultani khadim min ash-shaytani rajim. Allahumma ftah li abwaba rahmetik. U rivajetima isto također kada bi izlazio, ima govora kada bi, da bi znao da kaže opet da se selam na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a onda da se kaže Allahumma ftah li, a šta? Bismillah. Znači to su rivajeti koji govore o tome šta bi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme govorio kada bi ulazio u džamiju i kada bi iz nje izlazio. Ja sam ubijeđen da 90% muslimana u Bosni i Hercegovini ovo ne govori. Koji dolaze u džamiju svaki vakat. Ubijeđen sam u to. Ja znam za ljude kad dolaze ovdje u džamiju kaže Bismillah samo kad uđe. Konta da je on... Praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila drugačija od toga. Ljudi su ostavili, nisu sebe kako bi natjerali da nauče praksu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To među nama ljudi ima. Među nama ima takvi. I koji se prsa da je on od Kur'ana i Sunneta, a ne zna i nije sebe natjerao da nauči osnovne stvari kako da uđe u džamiju ili kako iz nje da izađe. A ovo su sve dove sa kojima se nešto traži od Allaha dželešanu. Allahumma ftah li abwaba rahmetik. Allahu moj, otvori meni vrata tvoje milosti. A? Ima šta bolje? I'sumni min ash-shaytani rajim, kad izlazi Allahu zaštiti me od šeitana prokleto. U rivajetima ko to kaže, zaštićen je toga dana. Dakle, onaj, mi smo ti koji smo uzročnici stanja u kojeg smo upali. Braćo, lahko je bilo imamu Ahmedu kritikovati one koji su bili od onih koji nisu kako treba. I bio bićevan zbog toga i zatvoran zbog toga. Ali njemu je bilo to lahko da uradi. Zbog čega? Zato što je za sebe imao šta znanje. I znao je kakva je prava slika. I praksom to potvrdio. Međutim, danas na što smo mi spali, samo znamo kritikovati. Međutim, svojim znanjem ili praksom ne znamo to pokazati. Od odstupanja od sunneta Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste između ostaloga, pogotovo u ovoj zemlji, ovdje kod nas. Ljudi kada uđu u džamiju odmah sjedu. Je li tako ili nije tako? Ljudi kada uđu u džamiju odmah sjedu. Naprotiv, hođa kada uđu u džamiju sjede. A? U hadisu koji je kod Buhari od Abu Katade gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Idza dakhala ahadukum al-masjida." Ako kaže neko od vas uđe u džamiju, fela yajlis. Neka ne smije da kaže, ne smije da sjede ili neka ne sjeda ili ne sjeda. Hatta yusalli rak'atayn. Sve dok kaže ne bude stanjao dva rekata. Braćo moja draga, ovdje je zabrana muslimanu kada uđe u džamiju
da sjede prije nego što klanja dva rekata. Zabrana. U rivajetu koji je kod Buharije, ovaj rivajet dolazi od Džabira, kaže, ušao je čovjek, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme na mimberu. Pa mu kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, salite rekatein, jesi, kaže, klanja dva rekata. Kaže, la, kum fe salli rekatein, ustani, kaže, i klanja dva rekata. Gdje je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Na mimberu naređuje čovjek u rivajetu, već je sjeo. U rivajetima, her rekate rekatein, kole la. Pa mi rekao, klanja dva rekata. Jesi kada klanja dva rekata, nisam, ustani, klanja dva rekata. Dakle, zabrana dolazi, ne smiješ sjesti prije nego što klanjaš šta? Dva reka. Danas u ovoj zemlji ovdje, u ovoj zemlji znači, i to ljudi koji su u islamskoj zajednici napravili su, šale zbijaju sa onima koji klanjaju dva rekata, koji dođu u džamiju. Ispala danas ovdje u ovoj zemlji da onaj koji klanja dva rekata kad uđe u džamiju jeste samo vehabija, niko drugi. Jel tako ili je tako? Tako. Samo vehabije klanja dva rekata. Kao da u hanefijskom medhebu toga nema i to ne postoji. I kao da je tu hanefijskom medhebu novotarija ili bidat. Ja sam donio između ostalog, ovo ću malo prokomentarisati. Kada sam ovu meselu istraživao u hanefijskim dijelima fiqha, svi spominju ovu meselu. Spominju šta dva rekata ulaska u džamiju. Između ostaloga, ja sam donio večera s vama da malo prokomentarišemo djelo. Onaj koji je napisao, između ostalog, čuveni hanefijski učenjak, koji je živio u 10. hidžretskom stoljeću. Ibn Nudžejm. Bahru Ra'iq, šerhu, kenzi daqa'iq. Drugi tom. 38. stranica. Ovo se nalazi u svim njihovim dijelima, između ostalog. Sad ćete vidjeti kako on obradio tematiku i kako je to prisutno kod Hanefija. Pa ćete čuditi. Kaže, drugi tom 38. Kaže, وَلَا بُدَّ أَنْ نَذْكُرَ حْكَامَ تَحِيَةِ الْمَسْجِدِ. Kaže, neophodno je, kaže, da ovdje spomenimo sada, kaže, propise namaza koji se zove تَحِيَةُ الْمَسْجِدِ. Ulaska u džamiju, dva rekata koji se klanju kad se uđe u džamiju. فَنَقُولُ هِيَ ala hathi mudafin ej tahijatu rabbil mesridi. Pa se kaže ovo, sada vas imam tretim s ovim. Ovdje se podrazumijeva pozdrav gospodaru džamije. Ne pozdrav džamije, ne postoji to da ti pozdravljaš džamiju. Nego pozdravljaš koga? Klanjaš se onome koji je gospodar te džamije. Lijene maksude minha taqarrubu ila Allahi ta'ala la ila il mesjidi. Jer se kaže sa tim cilja onaj činjenje ibadeta, kaže onome gospodaru, kaže džamije, ne same džamije. Lijenel insani da dehale bejtel meliki, fa innama juhajje melike la bejtehu. Jer kad kaže čovjek uđe kod vladara ili kralja, kod njega u dvorac, jer on kad uđe njemu pozdravlja njegov dvorac ili pozdravlja klara, kaže pozdravlja kralja, ne pozdravlja njegov dvorac ili njegovu kuću. Keda zekerehu allamatu al-halaviju, wa kad haka al-ijma'u ala sunnijetiha. Kaže, ovo je spominio, kaže Allama, čuveni učenjak Halabi, a kaže, ovo se navodi da je ovo ijma', da je ovaj namaz sunnet. Ovaj namaz je šta? Propisan sunnetom. Gajren, ashabena yekrehuneha fil awqati al makruhati taqdiman li umumi al hadir ala al-umumi al-mubihi. Kaže, osim da naši učenjaci, kaže, smatraju mekruhom, pokuđenim činom, da se ovaj namaz klanja za vrijeme izlaska sunca, kada je u zenitu ili kad zalazi. Zašto kažu? Zato što je došla zabrana klanjanja namaza u tom vremenu. A došlo je da se ovaj namaz klanja, pa ovaj tehijetul mesjid takozvani, pa kaže, zato se daje prednost onome što je zabranjeno nad onim što je poželjno. Ovo je od njihov govor. Međutim, ispravan stav jeste, ovaj namaz nije propisan ni za kako vrijeme. Namaz tahijatul mesdži, takozvani kako u knjigama fiqha, nema svoga propisanoga vremena, kao što su ostali namazi.
Svaki namaz ima svoje određene vrijeme. Bajram namaz, kad ima svoje vrijeme, ima točno određeno vrijeme. Mračenje sunca ima svoje vrijeme. Vitr ima svoje vrijeme. Duha ima svoje vrijeme. Pogledaj, svaki... A ovaj namaz koji je vezan za džamiju nema svoga vremena. Ne može se reći da je meku da klanjaš u tom i tom vremenu. On ima vremena svog. Dobro. Vakad qaddamna annahu idha takarrara dukhuluhu fi kulli yawmin fa innaha yakfihi rak'atan laha fi al-yawmi wa dhakara fi al-ghayati annaha la tasqutu bil julus 'inda ashabina fa innahu dobro sa čim da ovo predamo. Kaže između ostaloga, prije toga u komentari su govorio gore, šta je sa onom osobom koja stalno i konstantno ulazi u džamiju, radi u džamiji ili popravlja nešto? Uzi i uđe u džamiju, pa izađe, pa uđe, pa izađe, uđe, izađe. Hoće svaki puta klanjati dva rekata ili ne? Oni kažu, klanjat će samo jedan puta dva rekata. Zašto? Zato što stalno ulazi, izlazi, ulazi, izlazi. Imate sada na selu tamo, svi su islamski učenjaci u svojim djelama haditha, pogotovo u onaj Mosanef Fatima, Mosanef od Šejbe i Abdurazaka tamo navode, da bi znali ashabi ulaziti u džamiju Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili prolazili kroz džamiju i izlazili bi, ne bi klanjali ta dva rekata. Zašto? Zato što prolaze kroz. A znali bi neki od njih da kad uđe u džamiju treba da prođe kroz džamiju, učini jednu seđdu. Jedni pak govore između ostalog jednog rekata da bi znali da klanjaju. Samo zbog čega? Da ne budem, kaže, od onih koji prolazi kroz džamiju da ništa kad od toga ne uradi. Makar bi, kaže, jednu seđdu uradili kad bi prolazili kroz džamiju. Doći dozvoljeno šta? Sad ovom govori drugim govorima da ako čovjek konstantno ulazi ili izlazi ili prolazi kroz džamiju, da ne klanja dva rekata da je tul mesecida. Ukoliko neće sjediti unutra. Dobro. Kaže, وفي ظاهرية jedno djelo, djelo koji se među ostalom u hanefijskom medhebu, ثم اختلفوا في صلاة التحية أنه يجلس ثم يقوم ويصلي أو يصلي قبل أن يجلس. قال بعضهم يجلس ثم يقوم. وعامة العلماء قالوا يصلي كلما يدخل المسجد. Raz pa kod njega, među ostalog, hoće prvo sjesti pa će klanjati, ili će prvo klanjati pa će sjesti. Među ostalog, kaže, među ostalog, ako čovjek dolazi, zbog, da li da pita nekog, ili da donesi, donosi prezdu i tako dalje. Ako sjede, ako je sjeo prije nego što klanjao, mora će klanjati kad bude odlazio. Između ostalog, hanefije kažu, tehijatul mesrid ne spada sa onoga koji posjeti džamiju. Posjetio džamiju, pa kaže, mogu ja da sedim i izađem, ne moram klanjati. Jok, kažu, ako nije klanjeno, među ostalog, zbog neke odrovi razlog, ako nije klanjeno na početku, mora klanjati kad bude odlazio. Međutim, sunet je šta? Kad ulazi da ga klanja. Nekad treba da izađe. Zatim on ovdje, među ostaloga, hadise koji su na tu tematiku. I zatim navodi u hanefijskom mezheba, to smo možda mi čuli negdje, šta ako čovjek dođe u džamiju, a uspostavlja se farz? Hoće klanjati tahijetul mesdžid? Ili će sa nijetom da spoji sa farzom, spaja sa farzom? I to je prisutno u hanefijskom govoru, to se govori Ebu Jusufa i Muhammed ibn Hasan al-Shaybani. Dakle, poznato je to da postoji u hanefijskom mezhebu. Pogledajte, dakle, stvar koja je sunnetom potkrijepljena, koja je došla da se praktikuje, hanefijski pripadnici ne praktikuju danas u ovoj zemlji gdje mi živimo. Jeste li igdje vidli, ja rijetko možda, da neko od imama, uposlenika u određenoj instituciji islamske zajednice ili drugih pripadnika hanefijskog mezheba kad dolazi u džamiju da klanja dva rekata? Jeste vidli bar ovdje kod nas? Ja to nisam vidio. Ja to nisam vidio. Što mi kaže jedan hađija ovdje u ovoj džami, kaže, kad uđem, kaže, klanjam dva rekata, oni se, kaže, sa mnom dole, kaže, šegaju. Što ja, kaže, klanjam dva rekata, a oni sjede, kaže, onim klupama dole. To je, znači, prilikom ulaska samo u džamiju. Kad uđete samo u džamiju, zatećete džamiju, kako mu je, je li ukrašena džamija? Svaka džamija, je li ukrašena? Svaka džamija. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koji bilježi Ibn Hibban i ostali Abu Daud i ostali, ma umirtu bi tashjidil mesajid.
Kaže, nije mi naređeno da ukrašavam džamije. Nije mi naređeno da ukrašavam džamije. Imam Buhari je u, kao onaj, El Muallak, što se kaže, ispod naslova odnos stavio, da je Omer kada je obnavljao poslanikovu sallallahu alejhi ve selleme džamiju u Medini, kao halifa, jer je džamija poslanika sallallahu alejhi ve sellem bila pokrivena sa čime? Sa granama od palmi. Pa je Omer kada je tu, kada se znači obnavljao, rekao, zaštitite ljude od kiše. Zaštitite ljude od kiše. A zatim zaprijetio, nemoj slučajno da bi je ofarbali nešto u crveno ili u žuto, pa da to bude smetnja klanjaču. U rivajetu kod Ibn Hibana i kod Abu Dauda, između ostaloga, kad, nakon onoga što je navedeno, navodi, nakon haditha u kojoj smo rekli, nije mi naređeno da ukrašavam džame, kaže Ibn Abbas, tako mi Allaha, vi ćete njih ukrašavati kao što to čine židovi kršćani. Također navodi govor Enes ibn Malika koji je između ostalog rekao, kaže, takmičit ćete se u tome. Je li došlo vrijeme to, braće? Ne imate danas džamije u Bosni i Hercegovini, u Čakavu, tako. Medinska džamija, braće, znate kako je ukrašena? Evo koji ste bili na hađu. Čak sama Kaaba je ukrašena. Zlatnim slovima vezu. Fetve saudijskih učenjaka o zabranjenosti pisanja ajeta i kačanja onih slika ili levhi, doći im sama Kaaba, sva je ukrašena zlatnim pozlačenim koncom, onim takozvanim, jer su ispisani ajeti. Lusteri na njima piše Allah, s one druge strane piše Muhammed, ne znam ko tam. Ha? Dakle, sve je ukrašeno. Zato kažem na vas, kaže, tako mi Allaha dželešani hu, to ćete da činite, ukrašavat ćete mesdžide kao što to čine židovi kršćani. I dočekali smo to vrijeme. Naprotiv, našte džamije gdje unutra u džamiji imate velike one saksije gdje su one velike granatovno cvijeće. Je li tako ili nije tako? Po zimi što možda bude unutra. Unutra u džamiji ispred, bilo je to i ovoj godinoj džamiji, unutra pa su me izbasali tamo vam u salonu. Sjećate, bilo nekad prije unutra. Znam se neko s vas sjeća. Postavili gore saksije velike gore, ono zeleno, ono. Dakle, čak i sad će još malo drveće. Botanički vrt prave unutra u džamijama. Dok čim džamija je napravljena samo zbog čega? Zaradi ibadeta nije dozvoljen govor u džamijama. Govor u džamijama nije dozvoljen. Nikakav govor. Da dvojica pričaju. Otelila mi se krava. Izgubio sam ovo. Ne je dozvoljeno. Zabranjen je svaki govor, osim govor ibadeta. Dovel je dikra. Ili namaza, ili učenja Kur'ana. Mimo toga ništa ne. Doći ovo u današnja su napravili. Zatim, imate sada, gdje su islamski učenjaci posebno govorili. Došlo je braću vjerodostojnim hadithima da je minber Allahov poslanika sallallahu alaihi ve selleme koliko stepenica imao? Tri stepenice imao. I tako je umro poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A njegov minber je imao samo tri stepenice. Danas je minber u našim džamijama u Bosni, to se znači u arapskim džamijama, narastao na 7, ne znam, možda čak i više, ja nisam nikad ni brojao. 11 stepenica ima. Eto, 11 stepenica, kako vi kažete. Ja nisam nikad brojao. 11 stepenica. Dobro, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je držao hutbe sa svoga minbera koji imao 3 stepenice. A daleko više ashaba je bilo prisutno kod njega u džamiji nego u svim džamijama Bosne možda danas. I bilo mu dovoljno. Danas imaju mikrofon i opet se popne gore, neka ne znam koju stepenicu se popne. 7. Eto, on kaže 7. Dakle,
Vidite koliko je prisutno odstupanje od onoga sa čim je poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao. Poslanik za sam, ti bolji poslanik ali sallallahu alejhi ve sellem, te treba sedma, ne bio dole treća. Ono što je on radio, potvrđeno došlo, ti si izokrenuo, ko bio da bude bolji. Sve što se izokrenuo od onoga sa čim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nikad neće biti bolje osim šta? Osim slabije. Braći, imate sad ti minberi. Hoćeš li od ovoga drveta, hoćeš li od ovoga drveta? Svako ima svoju cijenu. Kad pogledaš koliko dadu za minber, mogli bi da nahrane 3-4 porodice u selu za čitavu godinu dana. Jedna stvar. On je dugačak, možda jedno 4 metra ti ovako uzme, pa ti uskrati 2 safa ti pokvari po 4 čovjeka mu još da stanu. Uskrati ti šta? Mogućnost jagmenja za onaj prvi saf. Kako je došlo u hadithima. Pa zbog toga što ti minber uzeo 2 metra ili metar i pol, moraš se povući u drugi ili treći saf. Vidite koliko se jedno za drugim vuče. Islamski učenjaci su također, braće, upozorili na to, kad uđete u džamiju, ispred vas odmah se prikaže gore šta? Ispred, u sredini džamije, šta se nalazi? Mihrab. Mustar. Da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ikad klanio mihrab, ja vas pitam? Nije. Nikad. Niti je postao mihrab u njegovoj džami za njegovog života, niti za života četvorice halifa. Mihrab je došao tek pred kraj prvog hidžetskog stoljeća. Kao ubačen element, naravno. Jesu ga vidio od koga? Od onih koji nisu muslimani. Imam Tartuši ili Tortuši napisao djelo Kitabu al-Havadith i al-Bid'i. Evo ga ovdje kod njega. Između ostalog, u svojem djelu je posebno napisao poglavlje o mihrabima. Imam Tortuši ili Tartuši, ima dva govora po njemu, da li je Tortuši ili Tartuši. Umro je početkom 6. hidžretskog stoljeća, 530. 540. godine. I slavi za jednog od velikih islamskih velikana. I on je od onih koji je trebao da bude ubijen zbog dizanja ruku u namazu. Kako te navod njegov učenik, Al-Arabi, nije onaj Arabi, onaj Sufi, nego ovo je Hafid Al-Arabi, Ebu Bekr Al-Arabi, čuveni malikijski učenjak, i onaj autor Ahkamul Kur'ana, i on u ome svoj djelo Ahkamul Kur'anu, 4 toma ga imam, navodi ovu priču koja se dogodila. Kaže, kad mi je došao moj učitelj Tortuši u posjetu, otišao je, kaže, prije mene u džamiju da klanja. A Tortuši je bio u afričkom dijelu, El Arabi vam u španskom dijelu. Pa kaže, sabrali su se, kaže, oni koji su klanjali tu u džamija, bili su većina mornali, ribom se bavili i tako dalje. Pa kaže, čuo sam kako njihov vođa govori, kaže, hajmo ga, kaže, udarat veslama, pa da ga bacimo u more. Mora čovjek preživjeti kada ga tučeš veslima. Pa. Veslima da te neko tuče. Znači, ubijemo ga, bacimo ga u more. Pa kaže, kad sam to čuo, počeo sam sa njima da govori, nemojte dirati čovjeka tamo, vamo, to je takav i takav. Pa kaže, pa ga nisu onaj uradili sa njim. Pa sam kaže, kad su vraćali džamija, to mi ispričao. Kaže, htjeli da radi satom tako i tako i tako i tako. Kaže, pa on se nasmija, pa kaže, ko sam ja da budem ubijen zbog sunneta? Oza kaže, nisam ja na takvoj stepenici, nisam vrijedan da budem ubijen zbog sunneta. Danas ovdje u Bosni učeni ljudi ostavljaju sunnet. Ako su učeni. Doći ovi su smatrali sebe, pored svoje učenosti i znanja kojeg su imali, koje je bilo ko more, smatrali su sebe, nisu vrijedni da budu ubijeni zbog jednog sunneta. Poput izanja ruku namazu. Danas još platit će, samo nemoj da... pohvalit će te, kaže, ako, nemoj da diže, ako si ostavili izanja ruku. I to oni koji su studirali tamo. Dobro, on je između ostalog u svojim djelu Novotarija, između ostalog stavio poglavlje o mihrabima. Zatim navodi nekoliko rivajeta od tabiina koji su smatrali, ili su u njihovom vrijeme pojavili ovu. Mihrabi se pojavio u vremenu tabi'ina. Pa navodi rivajet koji je bliže Abdurazak sa vjerodostojnim lancem prenosilaca,
da je Hasan došao s Thabitu al-Bunani. U rivajetima Bunani. Thabit al-Bunani. Ovo je ispravnije, ona je poznatije njegov prezime. Thabit al-Bunani. Thabit al-Bunani je bio učenik koga? Enes ibn Malika. Jel' tako? A ko je Enes ibn Malik? Ashab druga Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je bio njegov učenik. Thabit al-Bunani. Pa kaže, došao je Hasan u posjetu Thabit al-Bunani. Pa je došlo u vrijeme namaza. Pa je rekao između ostaloga, Thabit al-Bunani, teqaddam. Kaže, gdje nam klanjaj? Pa je rekao Hasan, bel ente teqaddam. Kaže, naproti, gdje nam ti klanjaj? Pa je rekao Thabit, wallahi, la eteqaddamuk ebeden. Nikad, kaže, neću ja klanjati ispred tebe. Odnosno, neću ja klanjati bliž prisutan namazu. فتقدم حسن واعتزل الطاقة أن يصلي فيه. فكاجي في حسن كاجي برشو نابريد دا قلنا اكو امام كاجي فهي سسكلونو od mihraba دا قلنا u njemu. I zatim ovdje druge rivajete, i zatim ovdje od one od sabina koji su ipak smatri da nema smetna se u njemu klanja. Međutim, imam Sujuti, braćo moja draga, evo ga kod mene ovdje djelo, donio sam sam kopijelan list, je napisao posebno kratko djelo. Kratko djelo. Imam Sujuti umro 911. godine. Kaže, I'lamul rib bi huduti bid'ati l-baharim. Napisao je djelo koje govori o tome da je mihrab novotarija u islamu. A hajde sada dođi ti sa nekim razgovaraj o ovoj tematici, o ovoj zemlji. Ima da kažu prolupu. Ali nema sumnje, braćo moja draga, da mihrabi nisu bili poznati u vremenu ne samo Allahom poslanika sa srme, nego i nakon njegove smrti do kraja prvog hidžetskog stoljeća, kad je taj element ubačen u najsvetije kuće koje su na zemlji kod muslimana, to su Allahove Đelešanu kuće. Zatim imate sada, braćo moja draga, kada stajete u saf, i mi smo to, kad smo govorili odstupanje zajednice muslimana od kuranskih ajeta, tad smo to govorili, ovo ćemo se samo malo dodirnemo. Imam Bukhari u Sahihu je posebno naglasio poglavlje između ostalog, onaj, lijepljenje ili spajanje, kaže, ramena uz rame, i gliježnja uz gliježe, ovako ga naslovio. Ramena uz rame, i griježan uz griježan. I došlo je u rivajetima, zatim navodi on govor Enes ibn Malika i ostalih, zatim navodi također i Musnad ibn Jane se navodi ovaj rivajet koji detaljno ovo pojašnjava, da su ashabi, kaže, znali bi, kaže, vidjeti nas, među ostalo stavili bi svoje, kaže, rame uz rame. U rivajetima koljeno uz koljeno i griježan uz griježan. I ovo me govorio Hafid ibn Hajar al-Asqalani u komentaru ovog Buharinog poglavlja, je naveo ove rivajete i komentarisao sve što je došlo po tom pitanju, Hafid ibn Hajar, u drugom temu Fethul Bari. Znali bi stavljati, znači, rame uz rame, čak ovaj dio koljena uz koljeno i članak uz članak. Zatim Hafid ibn Hajar al-Asqalani navodi da je el-Ka'b koji se navodi ovdje, kažu neki hanefijski učenjaci smatruju da se kada se stavlja, da se redaju safovi, kažu, redaj ga po petama. Da je Ka'b ovdje u petama. Ne, naprotiv, kaže, ovo je taj dio koji je osnova redanja safa. Ovo je osnova redanja čega safa. Gliježan ili ovaj, kako se kaže, članak uz članak. Kaže, neki hanefijski učenjaci, to je govorka koju šaz na stran, smatruju da se to nalazi ovdje na kraju pete. Odnosno da ti redaš saf po petama, a ne po članku. Kako je to ostalo, fer Allah li wa lakum. Ako ima neko nešto pita. Allahu ekber, Allah. Allahu ekber. La